Direktor Sberbanke Republike Srpske, čije je poslovanje do jučerašnjeg dana zbog trenutnih geopolitičkih dešavanja u vezi sa Ukrajinom bilo pod znakom pitanja, tvrdi da se trenutno, zahvaljujući učešću vlade Srpske, može govoriti o stabilnosti i nastavku dosadašnjeg rada. Naglasio je da bez obzira na određene odluke, zabrinutost među korisnicima još uvijek postoji, iako za to, kaže, nema potrebe jer će svaka marka biti isplaćena. Depoziti po viđenju na koje oni imaju prava da ih isplate, to su depoziti tekućim računa, to su plate, to je obična štednja, a vista, znate svi šta je to, su jutro iznosili 270 miliona maraka. Naše stanje, zaključno sa sutrašnjim danom, odnosno mi u četvrtak otvaramo, na računu u centralnoj banci je 320 miliona maraka, gotovine. Mi možemo isplatiti sve i dinar, marku, pardon, štednje i tekućeg računa koji građani Republike Srpske, Bosne i Hercegovine imaju u ovoj banci. Ne treba nam agencija za osiguranje depozita. Organizovani smo. Ne treba nam niko. Imamo kapacitet. Imamo sobstvene kapacitete. Država stoji iza nas. Mi nismo tražili nikakve intervencije. Naglasio je da je u poslovanju najbitnije povjerenje klijenata kojih ova banka ima 145.000, te da su jedna od banaka na našim prostorima koja ima najveću likvidnost. Ovo nije problem loše banke kao nekih banaka koje su bile u prošlosti, nebitno Republika Srpska, Bosna i Hercegovina. Ovo je problem narušenog povjerenja i krize likvidnosti. To nije ni prvi ni zadnji put da se dešava. I to je uvijek problem. Problem naše države, za razliku od Evropske unije ili Sjedinjenih Američkih Država, je što u takvim situacijama reaguju federalne rezerve, reaguje Evropska centralna banka, reaguje Narodna banka Srbije, Hrvatska narodna banka. I šta kažu? Kao kolegama u Srbiji što su rekli, imate na raspolaganju 40 miliona eura, dok ne završite transakciju sa AIK-o, kao podršku likvidnosti, na mjesec dana. I onda je narod miran. To radi Hrvatska narodna banka, to radi ECB, to radi Amerika. Kriza likvidnosti, ukoliko je banka zdrava, nikad ne traje dugo. Ona traje do mjesec dana, 15 mjesec dana. Zavisi kad se smire depozitar, onda je sve okej. Okay. Vlasnik Sberbanke je Sberbank AG, a Agencija za bankarstvo Srpske ima prava upravljanja akcijama. Predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je juče da vlada preuzima ovu financijsku ustanovu i to sa osnivačkim kapitalom od 15 miliona maraka, prilikom čega je naglasio da će ova banka nastaviti normalno da funkcioniše, ali pod drugim nazivom, što će uskoro biti dogovoreno.